Prema saznanjima BN televizije, tokom ekshumacije na ulazu u federalnu opštinu Trnovo pronađeno je 5 skeletnih ostataka. Kako nezvanično saznajemo, sudski vještak utvrđuje da li se radi o tijelima iz proteklog rata, a ako se vještačanjem ispostavi da je tako, Međunarodna komisija za nestale radiće DNK analize u laboratoriji u Tuzli. U tužilaštvu BiH, po čijem se nalogu vrše sve ekshumacije, nisu htjeli komentarisati ovaj slučaj. Uputili su nas na Institut za traženje nestalih lica BiH, u kojem takođe za sada ćute. Ekshumaciju i pretpostavke da je riječ o tijelima srpske nacionalnosti komentarisali su u boračkoj organizaciji Trnovo. Čuo sam da su pronašli prilikom iskopa neke posmrtne ostatke kosti, što se pretpostavlja da su srpske nacionalnosti. A sad ima ko radi to, treba da ispita, istraži, jer na našoj opštini još se vodi 15-ak koji su nestali, nepronađeni. Mislim da bilo krajnje vrijeme da se to i pronađe, da se nađe, da se to dostojno sahrani, da se ne manipuliše sa ovim žrtvama ko što se do sad radi. U proteklom ratu u opštini Trnovo ubijeno je 157 srpskih vojnika i 124 civila, žena, djece i staraca. Po broju stanovnika i ubijenih, Trnovo je opština koja je najviše stradala u otadžbinskom ratu. Za stravične zločine niko nije odgovarao, a za porodice je bolna tačka i nepronalazak posmrtnih ostataka najmilijih. Svi su ogorčeni isto, ko da digao svak ruke od toga, pa šta bi ako nađe. Kome vjerovati više? Ovo danas ne može nikom vjerovati. To su čiste laži, prevare i čak koliko ja mogu sam zaključiti. Da se manipuliše sa žrtvama, da se pare izumaju na osnovu poginuli jadni, mrtvi. Ne interesuje nikoga šta se to dešavalo. Isto kao da ste i mačku zgazio, i mačku, ko zgazi mačku više odgovara nego jednu žrtvu, jednu osobu ili tako. Vlasnik farme Pilića, pored koje su pronađeni posmrtni ostaci, pred kamere ne želi. U neformalnom razgovoru potvrdio je da su na njegovom imanju vršena iskopavanja, koja su prije nekoliko dana obustavljena. Kaže i da se na ovoj lokaciji pojavio Jamor Mašević, član kolegijuma direktora Instituta za traženje nestalih lica BiH.